Cijenjeni gledaoci, želimo vam dobro veče. U reporteru TVM večeras donosimo. Manje od 12 sati trebalo je dobrim ljudima koji su se odazvali na apel organizacije Pomozi.ba kako bi se prikupila sredstva da bi dvogodišnji Maglajlija Isa, koji ne čuje i ne govori, dobio priliku u Turskoj da ponovo govori i čuje. Uvođenjem u posjet nekretnina i zvanično počinju radovi na izgradnji autoceste na trasi koridora 5C dionica Medakovo-Ozimice, ukupne dužine 21,5 km kroz Tešanj, Maglaj i Žepče. Ministrica obrazovanja Draženka Subašić i predsjednica mreže vijeća učenika Zeničko-Dobojskog kantona i mreže vijeća učenika Federacije Bosne i Hercegovine potpisale memorandum o saradnji u oblasti poboljšanja položaja učenika srednjih škola, kvalitete obrazovanja mladih i razmjeni informacija. Vikend iza nas nije bio uspješan za magljske sportske klubove. Do vrijedna dva boda i značajne pobjede došli samo rukometaši. Manje od 12 sati trebalo je dobrim ljudima koji su se odazvali na apel organizacije Pomozi.ba kako bi se prikupila sredstva od gotovo 37.000 eura da bi dvogodišnji Isa, koji ne čuje i ne govori, dobio priliku u Turskoj da nakon operativnog zahvata progovori i čuje. Nakon što je jutros objavljena vijest da su sredstva prikupljena, majka Merijema i otac Anel nisu krili svoju radost. A evo i kako je počela priča. Mi smo bili u gubitak sluha čuli sa njegovih 18 mjeseci i do tada smo mislili da on ima neki vid poremećaja pažnje i slično, jer nije se okretao kada ga zovemo, nije previše mario za neke igračke i tako dalje. I mi smo sagrali našoj pedijatrici sa tom sumnjom, ona nas je odmah poslala za Zenicu. Ostali smo ležati, tu je otkriveno da Isa ima oštećenje sluha, ali nam niko nije govorio u kojim procentima, ni o čemu se radi. Budući da se u Zenici ne može raditi biratest koji je glavni da kaže na tom polju, oni su nas poslali za Sarajevo. U Sarajevo na prvom snimanju smo izrekli da naše dijete čuje, da nima potrebi da dolazimo, ali ukoliko mi želimo radi sebe da možemo ponovo doći za neki dana da snimimo. Tad kada su mi oni to rekli, ne mogu mu pitati kako sam se osjećala, jer jedno vidim na djetetu, a drugo mi govori još plus ima ti nalaze i benci koji mi tvrdi da djete ima oštećenje sluha. Budući da se u Sarajevu stvarno dugo čeka, ja i mi smo odlučili da idemo dalje. Nazvala sam tužbu i jutro smo dobili termin za snimanje vjere. Međutim, to snimanje u tužbi vjere nije se moglo osjeti što je pitanje kod Ise. Moraju se snimati još neki napredniji nalaz ASPC koji kod nas u Bosni i Hercegovini ima u Banja Luci Mostaru. Ja sam kontaktirala sa obje klinike, međutim, stvarno je velik red čekanja da dođete na red, mi nismo više imali ni strpljenja ni vremena i mi smo kontaktirali sa jednom klinikom u Zagrebu. Tamo smo otišli 14. februara, uradili ASPC koji je pokazao da ISI jedan aparat, niti operacija, ne može pomoći da on čuje. Dakle, sad imamo ta tri mišljenja. Jedna kažu da čuje, drugi kažu da ne čuje, da mu ništa ne može pomoći. I mi više nismo znali koji doktori postoje, kome dalje da se obratimo. Ja sam to napisala po vodi pa u mailu. Kada sam pisala mogu da oni su nam stvarno bili zadnji izlaz, nismo znali više kome da se obratimo. Oni su isto me nalaze poslali za Tursku i kroz sva dana su nas obradovali na najljepšim vijestima na svijetu. Isina majka je završna godina fakulteta, otac Anel radi, pa su zbog toga trenutno na tešanjskoj adresi. Sada nam je sve da isto što bolje pripremimo za
da odlazak tamo, da se obratimo svim dobrim ljudima koji će nam pomoći, da im se odlično mi zahvalimo na svoj podršci i pomoći koji su nam pružili. Kakve su šanse? Pa meni nije niko rekao 100% će to 100% je to sigurno, ali mislim da to nisu govorili jer nima potrebi za to. Oni taj apel definitivno ne bi pokretali da to nije 100% sigurno i da to neće 100% pomoći. Hvala svim ljudima koji su na bilo koji način dali podjelom apela ili pozivom koji je koštao 2 kune pomogli pri sakupljanju sredstava za noćne daljice. Mi nismo ni sumnjali u naš narod, ali nismo se nadali da će toliko brzinom sve biti skupljeno. Stvarno jako su pozitivno iznenađeni, sretni, uzbuđeni. Ne znam više šta da kaže, stvarno. Od kako je objavljen apel Bajrićima, telefon stalno zvoni. Dobri ljudi pitaju kako mogu pomoći i pomažu, što je najbitnije. Vrlo brzo će Bajrići, zahvaljujući tim ljudima, put Istanbula na operativni zahvat u gradnje implantanta. Nakon toga nove borbe, ali korak po korak. A sve za jedno sretno odrastanje i život. Za malog Isu zajedno. Kako smo već informisali, u Žepčevi i Maglevi je prošli četvrtak održan sastanak predstavnika općine, investitora i korisnika eksproprijacije javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine, kao i izvođača radova. Sastanak je održan s ciljem primopredaje i iskolčenja nekretnina koje su potpuno eksproprirane u svrhu izgradnje autoceste na trasi koridora 5C, dionica Medakovo-Zimica. Predmetne nekretnine nalaze se na području općine Žepče, kao Ljubatovići, Golješnica i Ozimica, a na općini Magla i katastarske općine Novi Šeher, Radojčić i Strupina. Ovim uvođenjem u posjed nekretnina zvanično počinju radovi na izgradnji autoceste na trasi koridora 5C, dionica Medakovo-Ozimica. Ova dionica će se raditi na području 3 općine, kako smo rekli, Žepče, Magla i Tešanj. Rok za izvođenje radova je 30 mjeseci. Podsjetimo, ugovor vrijedan čak 361,7 miliona eura, odnosno više od 700 miliona maraka, potpisan je u martu. Ovo je cijena bez PDV-a, a ako bi se uračunao i taj porez, vrijednost dionice premašuje 800 miliona konvertibilnih maraka, što ovu dionicu čini trenutno najskupljom na koridoru 5C. Radovi na izgradnji hotela, koji će biti najsavremeniji u regiji uz prateće sadržaje poput gradske kafane, kuglane, bazena i stambeno-poslovnog objekta, teku planiranom dinamikom, saznali smo na licu mjesta. Ako izuzmemo investiciju Natron Hayata, rekonstrukcija fabrike Natron u Maglaju, ovo je zaista najveća posredatna investicija u Maglaju. Investicija, ajde mogu da kažem, procjenjuje se na nekih 10 miliona maraka. To radovi se će se odvijati, znači, u da kažem 2,5 do 3 godine. I kako bi ovom gradu napokon dali jedan objekat koji zaista zaslužuje i koji mora biti obilježje svakog grada, pa i grada Magleja. Ja mogu da kažem da ne radi se samo o hotelu koji će imati 4 zvjezdice, nego radi se i o jednom kompleksu, možemo ga slobodno nazvati sportsko-rekreacioni centar. Jer je u ovom kompleksu će biti, znači, sadržani wellness centar, unutarnji bazen, bit će sadržani, znači, kongresna dvorana, bit će jedna velika gradska kafana, znači mislimo da to grad zaslužuje, jednu veliku gradsku kafanu. Zatim bit će jedan predivni restoran na prvom katu koji se proširuje i koji će dobiti zaista obilježje jednog restorana modernog i koji ćemo koristiti kao svadbeni salon. Zatim na drugom katu ćemo imati i kuglanu. Napokon ćemo
našu kuglanu koja je uništena u poplavi ponovo dobiti. Vrijedno je pomena da se prilikom izgradnje objekata prednost daje lokalnim firmama u svim segmentima. Ukoliko to Maglaj nema, koriste se usluge kompanija iz susjednih općina. Na tome će, kaže Serhatlić, ustrajati do kraja svih radova. Opširnije o svim radovima i budućem izgledu ovog dijela grada u našem ramazanskom programu. Ministrica obrazovanja, nauke, kulture i sporta Zeničko-Dobojskog kantona Draženka Subašić i predsjednica mreže vijeća učenika Zeničko-Dobojskog kantona i mreže vijeća učenika Federacije Bosne i Hercegovine Nedžla Čolo potpisale su krajem prošle sedmice u Centru za mlade u Zenici memorandum o saradnji u oblasti poboljšanja položaja učenika srednjih škola, kvalitete obrazovanja mladih i razmjeni informacija. Ministrica Subašić je kazala da resorno ministarstvo na ovaj način potvrđuje svoju podršku mladima koji kroz mrežu vijeća učenika rade na rješavanju problema i potreba te poboljšanju sveukupnog položaja mladih u Zedo kantonu. Mreža vijeća učenika može očekivati našu podršku u smislu promjene nastavnih planova i programa srednjih škola, kao i podršku u projektima, aktivnostima koje će realizovati tokom godine kroz javne pozive resornog ministarstva. Predsjednica mreže vijeća učenika Zedo kantona i mreže vijeća učenika Federacije BiH Nedžla Čolo rekla je da je memorandum vjetar u leđa za dalji nastavak rada i međusobne saradnje. Izvršni direktor mreže savjeta vijeća učenika BiH Ermin Mandžuka zahvalio se ministrici Subašić i resornom ministarstvu na podršci. Partnerska organizacija Islamic Relief je u mjesecu Ramazanu donirala 50 ramazanskih paketa onima kojima je pomoć potrebna, informišu iz udruženja Agroliješnica. Paketi su podijeljeni ispred prostorija udruženja. Islamic Relief je u 2021. godini donirao 40 ramazanskih paketa, kao i podršku članicama udruženja kroz projekat agrokulture kada su podijeljeni plastenici. Ramazan, mjesec posta, oprosta, darivanja, kada su i nagrade za učinjena djela višestruke, treba da nam bude podstrek za činjenje dobrih djela, a ova organizacija se pokazala kao istinski prijatelj, navodi se u informaciji iz Udruženja Agroliješnica uz riječi zahvalnosti predstavnicima Islamic Reliefa. Vikend iza nas i nije bio baš uspješan za magljske sportiste i sportske klubove. Do vrijedna dva boda i značajne pobjede došli su jedino rukometaši. Evo i ostalih rezultata. Rukometaši rukometnog kluba Maglaj u okviru 25. kola BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine na domaćem su terenu savladali odličnu ekipu Gračanice rezultatom 29-24, poluvrijeme 14-11. Maglijski rukometaši su od početka igrali odlično te su sigurno ostvarili novu pobjedu. Pobjedom su romantičari skočili na 7. mjesto tabele sa 30 osvojenih bodova. U narednom kolu gostuju u Banja Luci kod ekipe Borac Emtel. BFK Zimbabwe u okviru 21. kola Emtel Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine remizirao je kod ekipe fudbalskog kluba Mladost iz Doboja kod Kaknja. Bilo je 2-2. Dvostruki strijelac za ekipu iz Kosove bio je Hrustanović. Zimbabwe trenutno 8. na tabeli sa 31 bodom. U sljedećem kolu domaćini su ekipi fudbalskog kluba Radnik iz Hadžića. Nogometni klub Natron je u okviru 20. kola druge lige Federacije Grupa Centar poražen na domaćem terenu od ekipe Ilijaša rezultatom 1-0. Utakmica je bila bitna u borbi za opstanak, a Natron je porazom došao u tešku situaciju te se nalazi na 14. mjestu sa 17 bodova. U okviru istog takmičenja nogometni klub Moševac je također upisao poraz u Žepču od ekipe Žepče 1919, bilo je 1-0. Moševac je trenutno na 9. mjestu sa 25 bodova.
U okviru 14. kola kantonalne lige Zedo kantona, ekipa nogometnog kluba Novi Šeher poražena na Tešanci od ekipe Pobjede rezultatom 1-0. Novi Šeher je na 8. mjestu tabele sa 13 bodova. Iz policijskog biltena izdvajamo. Tokom noći 8. na 9. april na željezničkoj stanici u Maglaju izvršena je krađa određene količine španera i jedna zatezna traka od španera sa transportnih vagona kojima se vrši prijevoz drva za firmu Natron Hayat. Uviđaj su izvršili istražitelji policijske stanice Maglaju uz upoznavanje dežurnog kantonalnog tužioca. Na području Zeničko-Dobojskog kantona dogodilo se 6 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo povrijeđenih lica, dok je na vozilima pričinjena materijalna šteta. Uz ovu informaciju završavamo reporter TVM. Hvala za pažnju i ostanite uz naš program. U novom Bingovom katalogu maslinovo ulje Baso 10.95, bosanski sučuk Deli senzacionalnih 3.30, instant kafa Nescafe 7.95, pekač sa poklopcem 11.90. Bingo, kralj dobrih cijena. Prije podne u Bosni i Hercegovini bilo je oblačno vrijeme sa slabom kišom, na planinama je padao slab snijeg. U drugom dijelu dana u Bosni djelimično smanjenje oblačnosti i postepen prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura uglavnom se kretala između 6 i 13 na jugu zemlje do 17 stepeni. Jutarnja u Maglaju iznosila je 6, a u 13 sati izmjerili smo 9 stepeni. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti djelimično vedro. Slaba kiša u Bosni tokom noći s utorka na srijedu. Vjetar slab, sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura od minus 1 do 4, na jugu od 4 do 8. Očekivana dnevna kretaće se od 13 do 19 stepeni. Biometeorološka prognoza relativno je povoljna, jutro prohladno, izraženije u unutrašnjosti zemlje. U nastavku dana sa umjerenim zatopljenjem malo ugodnije. Opća slika uz više temperature zraka bila je ljepša u Hercegovini. U Bosni su kolovozi mokri i mjestimično klizavi, u Hercegovini pretežno suho. Ponegdje u višim planinskim predjelima zabilježen je slab snijeg. Iz Bihamka upozoravaju na učestale odrone te savjetuju vozače da bez obzira na vremenske i saobraćajne uslove voze maksimalno oprezno, da drže odstojanje između vozila i da izbjegavaju rizična preticanja. Zbog sanacionih radova zatvoren je most na ulazu u Nemilu, spoj magistralnog puta M17 sa regionalnim R473. Vozila se obraćaju preko raskrsnice u Topčić polju. Na većini graničnih prijelaza danas je pojačana frekvencija vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine. Ova priča se plete oko sudbine jedne nestašne djevojčice koja će morati da plati previsoku cijenu za izbore koje je nesvjesno napravila. Optužena za savez sa đavolom, biva primorana da se kreće trnovitim i teškim putem kako samo to dijete zna biti. I u tim teškim i nemogućim uslovima dešava se ljubav. Čitajući ovu knjigu pitamo se gdje je smisao, šta je grijeh, ko su sveci ako bludnici. Koliko je moć opasna kada se da u velikoj mjeri jednom čovjeku, jednoj instituciji, jednoj filozofiji. Roman o ljubavi i drugim demonima Nobelovca Gabriela Garcia Marquesa kritičari smatraju draguljem svjetske književnosti. Za
za proljetno uređenje vašeg doma i vrta u Bingu potražite valjak u setu 8,70, mop brisač sa prskalicom 19,90, građevinska kolica 79,90, benzinski trimer za travu 199 km. Bingo, kralj dobrih cijena.